Nakon što sat otkuca kraj radnog vremena, razmišljate gdje biste mogli kvalitetno provesti slobodno vrijeme. Kulturna ponuda glavnog grada tokom ljeta za mnoge je gotovo nevidljiva. Iako se festivali i predstave tradicionalno sele na primorje, to ipak nije opravdanje, pa čak ni u vrijeme epidemije. Izuzetak su muzeji i galerije. Gotovo svaku noć se nešto dešavalo na određenoj lokaciji. Ovdje imamo, na primjer, u ovom prostoru konkretno postavku vezanu za konceptualnu i savremenu umjetnost. Ako neko ima preferenciju ka tome, onda su to ovakve video i postavke, dok, na primjer, u galeriji Risto Stijović i Kuslavoj kući imamo malo tradicionalnije postavke. Pa iako iz Sekretarijata za kulturu i sport podsjećaju da su u posljednjih 50 dana imali 40 programa, Jelena Kontić, novinarka u redakciji Kulture u Listu vijesti, primjećuje da kvalitet mora biti ispred kvantiteta. Potrebno je više kreativnog sadržaja, potrebno je više atraktivnih, savremenih, modernih stvari koje će privući nove ljude na određene kulturne događaje. Jedan od velikih hendikepa u Podgorici ove godine je to što većina festivala koji se obično organizuju uoči početka ljeta ili tokom ljeta odloženi su sada za septembar. Grad koji leži na Morači i Ribnici trebalo bi da ima i prepoznatljive sadržaje na obalama rijeka. Izuzetak je knjižara Karver na obali Ribnice. To su upravo ti kapaciteti Podgorice koje ona ima, a koji su neiskorišteni. Čini mi se da institucije i ustanove ne posvećuju dovoljno pažnje upravo tim bogatstvima na koje se treba fokusirati i na taj ambijent koji će privući i turiste, ali i Podgoričane. U Sekretarijatu za kulturu su na kolektivnom odmoru. Do septembra su na odmoru i u Kicu Budo Tomović. Crnogorsko narodno pozorište na ljetnjoj pauzi, a kada se jedna vrata zatvore, druga se širom otvore. Kafane u glavnom gradu u noćnim satima uglavnom posjećene, a osim uobičajene ugostiteljske djelatnosti, neke od njih promovišu i kulturne sadržaje. Podržavamo mnoge projekte vezane za mlade ljude, za mlade umjetnike, kako i slikarstvo, tako i vajarstvo. Više smo, ovako da kažem, negdje fokusirani na muziku jer nam je to neka primarna stvar. Imamo izuzetnu saradnju sa festivalima i nekim muzičkim udruženjima iz okruženja. Mladi se u vrelim večerima najradije prepuštaju muzici koja uz dobro društvo i čašicu neke trenutke učini neponovljivim. Kad izlazim u grad idem po nekim lokalima, ali mislim da nam fali recimo nekih projekcija filmova ili na otvorenom ili tako neke stvari. Volim da sam i da sam nekako na sve strane i da dođem do pozorišta i do bioskopa, ali definitivno da mladi ne treba da stavljaju akcenat na žurke i na kafiće. Kao i u svemu, ponudu diktira potražnja. Čekamo septembar da se i kultura u glavnom gradu probudi iz ljetnjeg drijemeža.